Sve ove godine Blani Kup uspješno organizuje Aeroklub Prijedor uz podršku grada Prijedora i vlade Republike Srpske, kaže sportski direktor Kupa Ljubiša Ramanda. Bez ove pomoći, dodaje, teško bi mogli jer je u pitanju zahtjevno takmičenje kojim su potrebna odobrenja Direkcije za civilno vazduhoplovstvo BiH, MUPA Republike Srpske i brojni drugih institucija i organizacija. Pored domaćih pilota očekuju se i jedriličari iz Srbije, Crne Gore i Hrvatske. Problem postoji jedino sa takmičarima iz Slovenije i Sjeverne Makedonije, koji zbog epidemiološke situacije pri povratku u matične zemlje moraju i u samoizolaciju u trajanju od 14 dana, kaže Ramanda. 30 do 35 takmičara, sad ne možemo tačno reći, zato što inače ovaj sport je vrlo skup, do dozvole pilota nije lako, znači, doći. Većina je nas završila školovanje u Jugoslaviji, tako kad su bili povoljniji uslovi, ali nadamo se da će biti razumijevanje u narednom periodu. Ovo ste na najboljem aerodromu u Bosni i Hercegovini sa najviše vazduhoplovnih sredstava i ovaj aerodrom ima tradiciju. Takmičenje je jedinstveno u državi, iako je bilo pokušaja da se jedriličarski kupovi organizuju u drugim mjestima, ali jedino su u Prijedoru uspjelo zadržati. Zahvaljujući, znači, prvoshodno ljudima, jer imamo najviše jedriličara u Bosni i Hercegovini, znači to takmičenje se ne može održati bez najmanje desetak pilota, znači, jedriličara, i naravno moraju biti bar 2 do 3 nastavnika jedriličarstva. Zahvaljujući ovaj Aeroklub Prijedor to ima i mi to možemo da organizujemo, pa tako da mogu i drugi klubovi uzeti učešće kod nas. Taj dan, znači, bit samog takmičenja, znači, pošto jedrilica nema motora, sami znate da sam avion ima motor, jedrilica, znači, mora se proračun uraditi samog sletanja, dole će biti sudije koje će bodovati, znači, sletanje svako koje je takmičar napravio. Bezbjednost je na prvom mjestu, tako da će u jedrilici pored takmičara biti i iskusni nastavnici letenja. Otvaranje kupa zakazano je u subotu u 11 časova na aerodromu Urija, a proglašenje pobjednika i zatvaranje takmičenja u 18 časova. Što se tiče budućnosti ovog sporta, u Aeroklubu Prijedoru u narednim danima čekaju sertifikaciju škole jedriličarstva, u koju bi narednog mjeseca trebalo da se upiše 9 polaznika.